Danas u našem gradu pretežno vedro vreme, vetar umeren do pojačan severozapadni, jutarnja temperatura vazduha 17, dok maksimalna dnevna neće preći 24. podeok. Vazdušni pritisak iznosi 1007 milibara. Sutra će biti vedro i sunčano vreme. Duvaće umeren do pojačan severoistočni veter. Očekivana jutarnja temperatura biće 12, a maksimalna dnevna 25 stepeni. Vazdušni pritisak iznosit će 1019 milibara. Iz Instituta za vinogradarstvo podsjećaju da je prošle godine došlo do gubitka lisne mase i nije stvoreno dovoljno ugljenih hidrata, pa su biljke izmrzavale na znatno višim temperaturama nego što je to uobičajeno, naročito u nižim predelima. Neophodno je prilagođavanje takvom stanju, odnosno nadoknada roda pažljivim mlačenjem ili uklanjanjem, koje mora biti saobrazno stanju u vinogradu i stepenu izmrzavanja. Aktuelan je period razvoja lastara i treba krenuti sa zaštitom protiv bolesti. Pogotovo ako znamo da je prošle godine bila katastrofalna, da smo mogli stradali od plamenjače, a ili i od pepelnice, znači krenuti sa nekim sredstvima, ima i kombinovani koji mogu da se koristi i za plamenjače i za pepelnice, ili pre svega krenuti sa zaštitom protiv plamenjače, zato što su, da su većina vinograda u Srbiji stradala od plamenjače. U petak će biti sunčano vreme, u subotu promenljivo sa više sunčanih intervala i bez padavina. U nedelju se očekuje jače na oblačenje praćeno povremenom kišom. Prestanak padavina i delimično razvedravanje stiže nam u ponedeljak. U utorak pretežno vedro i bez padavina. Najhladniji dan u narednih 5 dana biće nedelja sa maksimalnih 17 stepeni, a najtopliji petak kada će živa u termometru dostići 25. podeok. Očekuje se nepovoljna biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih i osetljivih osoba. Psihičkim i cerebrovaskularnim bolesnicima preporučuje se dodatan oprez. Od meteoropatskih reakcija mogući su bolovi u mišićima, pospanost i nervoza. Neophodna je povećana pažnja učesnicima u saobraćaju.